15-30. Neke petakve šanse za sada za Đokovića, nijednu break priliku nije Đoković imao u dosadašnjem toku meča. Ipak 30 oba. Četrdeset, trideset. Dobro, dobro, lopta. Izjednačenje. Koji je odigrao ponovo Istomin. Malo i u nevjerici gleda Đoković put svog protivnika. Jedan nemoćan za sada, potpuno nemoćan Đoković. Istomin i u drugom setu sigurno na početku drugog seta drži svoj servis. Svako bira svoju varijantu za opušteniju komunikaciju. Probaj Mix. Svi tvoji omiljeni načini komunikacije u jednoj opciji. Pozivi, poruke i internet. Jedan dan za 1 euro, 7 dana za 5 eura, 15 dana za 9 eura. Aktiviraj opciju. Pozovi Supermeni ili SMS. Moja opcija, Mix. Sve što voliš, sve što želiš da podijeliš. Telekom. Podijeli doživljaj. Dakle, potpuno nemoćan Đoković za sada, bez jedne break šanse. Ono što posebno interesantno da Đoković osvaja vrlo malo poena na servis Istomina, svega dva poena nakon drugog servisa protivnika pripala su Đokoviću, iako Đoković važi za najboljeg returnera u svijetu tenisa. Recimo, u kompletnoj statistici do sadašnjeg toka sezone osvojio je 55% poena nakon drugog servisa protivnika, a na ovom meču od 9 drugih servisa Istomina pripala su Đokoviću samo 2 poena. 15 ništa. Thank you.
Lijepo. 30 ništa. Četrdeset ništa. Evo, bez izgubljenog poena. Dva, dva, stiže Đoković. Šta reći nakon ovog poena, mislim da je Đoković potpuno dekoncentrisan, zaista sve sjajno vratio iz Tomina, ali ponovo je Đoković imao zicer, nije ga iskoristio, još jedna neizuđena greška. Nije mogao. Ipak će Đoković provjeriti odluku sudija. Aut je. Stiže forehand dijagonala. 30 oba. Izjednačenje, popustio je
Miks Tomin. Evo konačno Montaž Djokovic. Tek sredinom drugog seta. Prva break lopta za Djokovića. Neće valjda, nije mogao Istomin sve ovo da stigne. 3-2, prvi break pravi Novak Đoković tek u 13. gemu, tek u 6. na servis Denisa Istomina, odnosno u 7. 3-2 vodi Đoković u drugom setu.